Preko 100 učesnika od 9 do 21 godine raspoređenih u 7 kategorija pokazatelj su masovnosti turnira, a kada je u pitanju kvalitet, dovoljno je reći da su učešće uzeli šahisti i šahistkinje iz Crne Gore, regiona, ali i Ukrajine i Rusije. Turnir je otvorio Marko Kovačević, predsjednik opštine Nikšić. Proslavljamo 100 godina šaha u našem gradu, tako da imate priliku da učestvujete u jednom značajnom jubileju kada su Nikšić i Crna Gora u pitanju. Upravo to što ste vi danas ovdje i što se takmičite, to nam garantuje i uspješnu budućnost i to da će šah u Nikšiću i Crnoj Gori i dalje trajati, pa ćemo proslavljati, ja se nadam, i 200. godišnjicu šaha u našem gradu. Proglašavam takmičenje otvorenim, još jednom čestitam organizatorima, učesnicima želim sreću u njihovim nastupima. Prisutnima se obratio Milutin Đukanović, predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore. Elektroprivreda kao društveno odgovorna kompanija, kao kompanija čiji su vlasnici svi građani Crne Gore, ima veliku čast i zadovoljstvo da može da pomogne našu djecu. Ona su budućnost, ona su život, nastavak života. Direktor omladinskog šahovskog kluba Mladost Miodrag Prijević nije krio zadovoljstvo odzivom takmičara koji od ovakvih turnira mogu imati samo benefite. Potvrdilo se da je šah u Nikšiću zaista nešto što se voli, da ima budućnost, da ima perspektivu i samo treba, znači, praviti što više turnira djeci koja imaju zaista ovolike velike apetite za nekim napretkom, što će vrlo bitno i uticati na razvoj crnogorskog šaha. Svakako je lijepo vidjeti to, dakle ovdje ima, reklo bi se, i djece koja su ovako takmičarski, dakle, nastrojena i potkovana već, a ima, reklo bi se, i onih nekih koji su došli čisto ovako rekreativno da okušaju svoju neku sreću. Da, ima ih i početnika, ima, ali ima ih, ovo su sve, makar u većini, neki šahisti koji su već pokazali svoje neke i rezultate i znanje šahovsko. Pomenimo da je otvoreno prvenstvo Nikšića ubrzano šahu, organizovano u sklopu septembarskih dana.